U sali zgrade načelstva potpisan je ugovor o dodatnoj investiciji bugarske firme Kalinel na teritoriji Pčinjskog okruga, kojom se planira upošljavanje oko 250 ljudi. Investicijom je obuhvaćena izgradnja novog postrojenja u Vranjskoj banji kao i adaptacija postojeće zgrade u Bosilegradu uz potpuno opremanje mašinskog parka, a država je za te namene opredelila podsticaj od 710.000 evra. Ambicija države jeste da se osnaži područje na jugu Srbije, zato je dobar deo vlade Srbije dobio zadatak da se bavi Pčinjskim okrugom, a posebno Vranjem, izjavio je državni sekretar u Ministarstvu privrede Dragan Stevanović. Do kraja godine očekuje se završetak fabrike Top Sofa, u kojoj će tokom prve faze biti upošljeno 180 ljudi, dok će nova radna mesta do kraja procesa biti otvorena za 400 do 600 ljudi. Ambasador Bugarske u Srbiji Ratko Vlajkov boravi u Vranju i tokom svoje posete susreo se sa gradonačelnikom Vranja Slobodanom Milenkovićem, državnim sekretarom Ministarstva privrede Draganom Stevanovićem i narodnim poslanikom Slavišom Bolatovićem, kao i načelnikom Pčinjskog upravnog okruga Srećkom Pejkovićem. Tim povodom razgovaralo se o prekograničnoj saradnji koja pruža velike mogućnosti da se iz IPA fondova dobiju sredstva za realizaciju brojnih projekata, jer je do 2020. godine opredeljeno 29 miliona evra za projekte između Bugarske i Srbije. Na trotoaru u ulici Vase Smajevića u toku su radovi na postavljanju ivičnjaka i izradi tampona. Planirana vrednost radova je 3 miliona 220 hiljada dinara, a izvođač je preduzeće Inge Auto. Večeras će u sali Doma vojske biti prikazana predstava Perikle u okviru 36. Borinih pozorišnih dana. Predstava je rađena po tekstu Vilijama Šekspira u režiji Nikite Milivojević. Predstavu izvode glumci Šabačkog pozorišta. Tokom dana biće sunčano i veoma toplo za ovo doba godine. U toku večeri i noći na severu i na severozapadu očekuje se oblačenje sa kišom i pljuskovima. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Minimalna temperatura od 6 do 12, maksimalna dnevna od 18 do 25 stepeni.